Naučni saradnik Nezavisnog instituta Ivan Eland u razgovoru sa kolegom Brankom Mikašinovićem osvrnuo se na odluku predsjednika Baracka Obame da odustane od postavljanja protivraketnog štita u Evropi i situaciju u Afganistanu, Pakistanu i Iraku. Odluka američkog predsjednika da odustane od izgradnje antiraketnog štita u Evropi je dobar potez, pošto se time odstranilo dugogodišnje sporno pitanje između Sjedinjenih Država i Rusije, koje je trajalo još od Reaganove administracije. Ovim gestom će se otvoriti mogućnosti za dalju i konstruktivniju saradnju, uključujući moguću podršku Rusiji u pogledu Irana i njegovog nuklearnog programa, jaču saradnju u oblasti kontrole širenja nuklearnog oružja, odbranu zajedničkih interesa u borbi protiv terorizma, posebno u centralnoazijskom regionu i, možda najvažnije, taj potez predstavlja prekid sa politikom prethodne Bushove administracije. Da li Washington otvara novu vojno-stratešku stranicu prema Afganistanu i Pakistanu, kao i Iraku, kao ključnim problemima? Mi smo i dalje rešeni da povučemo naše vojnike iz Iraka do 2011. sem u slučaju da dođe do znatnog pogoršanja bezbednosnih prilika. U svakom slučaju Obama želi da se povuče iz Iraka, ali u nezavidnoj situaciji u Afganistanu, gde obećava političko rešenje, ali namerava da poveća broj američkih vojnika, dok terorističke aktivnosti eskaliraju. Dakle, za Obamu otkucavaju dva časovnika, jedan politički ovdje u Sjedinjenim Državama, drugi ratni u afganistanskom regionu. Naime, ni Kongres ni Demokratska stranka ne prihvataju ideju povećanja broja vojnika u Afganistanu i izgleda da će celo pitanje biti izneto na javnu debatu. U stvari, sve veći broj Amerikanaca smatra da rat u Afganistanu nije vreda napora i žrtava. Mnogi smatraju da se treba istovremeno povući i iz Iraka i iz Afganistana. Čak i da se situacija u Afganistanu stabilizuje, niko ne može da garantuje da Taliban i Al-Kaida neće ostati prisutni, ne samo u toj zemlji, već i Pakistanu, i nastaviti svoje aktivnosti. Dakle, suočeni smo sa situacijom koja dosadašnjim obrascem delovanja ne može da se reši. Potrebna je nova strategija. Ukoliko bi se Sjedinjene Države povukle iz Afganistana i Iraka, neki analitičari smatraju da bi to moglo da predstavlja ne samo američki poraz, već i poraz u borbi protiv terorizma. Mislim da je slična situacija bila i u Vijetnamu, kada se smatralo da će gubitak tog rata predstavljati nacionalni poraz i poraz u borbi protiv komunizma, što nije bio slučaj. Uzmite recimo Charlesa de Gaulle, koji se povukao iz Alžira pošto je proglasio pobedu. Mislim da bi mi trebalo da napravimo neku takvu čaroliju. Dakle, mislim da teza da bi naše povlačenje iz tog regiona predstavljalo veliki poraz nije istorijski tačno. Pravilo je da se delatnost terorista smanjuje pa i prestaje kada se odstrane uzroci terorizma, a jedan od njih je i strana okupacija tih zemalja.